Hvala lijepo. Replika je poslanik gospodin Draško Stanivuković. Izvolite. Vidite ovo. Moja borba protiv sindroma Bate i Seke nije borba protiv neke Gorice i nekog Dodika, nego borba protiv privatne i privatizovane države u kojoj je njihov kum direktor alternativne televizije, sestrić direktor fudbalskog kluba Borac, sin ima voćnjak i Prointer koji ima više milionske tendere sa ustanovama Republike Srpske, kćerka ima Agape koji naplati od institucija Republike Srpske svaki mjesec 25.000 maraka, zet ima agenciju koja samo ove godine će uzeti 250.000 maraka od lutrije Republike Srpske i tako dalje, a mnogo toga ima što ne znamo. Dakle, to je suštinska borba. I kad neko kaže Draško nema novca u ovoj zemlji, šta je rješenje? Pa rješenje je da se borimo da ova zemlja ne bude privatna i privatizovana i da ovu zemlju vode domaćini. I kad me opet pitaju Draško šta je rješenje, ja kažem zamisli da imaš sopstvenu firmu koja ima toliko radnika prijavljenih viška, kao što ima institucija Republike Srpske, zamisli da imaš firmu koja svake godine kupuje novi Audi A8, A6 i svake godine se rasipa, i zamisli da imaš firmu koja ima ovakve javne nabavke koje su toliko skupe i toliko koštaju, pa da li bi tvoja firma mogla da posluje i da li bi tvoja firma mogla da postoji? Naravno da bi propala. I onda ti mene pitaš, Draško, šta je rješenje za moju firmu? Pa rješenje je da budeš domaćin, da budeš pošten i da ono što imaš samo racionalno raspodijeliš. Ja dugo već zastupam jednu ideju, da Republici Srpskoj ne treba ni marka budžeta više, ne trebaju ništa više, ni šuma, ni vode, ni svega onog što ima. Trebaju samo pošteni i normalni. Trebaju domaćini. Trebaju ljudi koji vole. Trebaju ljudi koji poštuju. I onda poslije svega neko dođe na sjednici i kaže goodbye, bih ili welcome, exit. Dok se mi bavimo ovim stvarima, goodbye, welcome. A dok on goodbye ili welcome, sestrići, zetovi, kumovi, samo ovako. Pa jedan, pa goodbye građanskim parama, a welcome njihovim privatnim parama. To je goodbye i welcome o kojem mi treba da pričamo. To je jedina istina ovdje. A mazalca što priča, pa ljudi nemojte misliti, evo Draško Stanivuković ovdje, evo pogledajte. Od 12 sudskih procesa u kojima je završeni postupci, Stanivuković je ponosno oslobođen u svih 12. Ja ponio po narodnoj tački, ali evo već sada ako hoćete. Lukač se osramotio i izgubio i vaše institucije. Sve što ste me tužili ste izgubili. Od 12, a vodi se još 50. Ali sve gubite, što znači da sam pošten, iskren, čestit i da je sve na mojoj strani pravda istina. A normalno da podobne i poltrone, niko neće da tuži. Tuže hrabri, one koji se bore protiv ove... Redovna diskusija.